Potpredsjednik Sjedinjenih Američkih Država Mike Pence kazao je danas na samitu Jadranske povelje da je Rusija htjela nasilno da prekine put Crne Gore u NATO, ali da to nije uspjelo i da su Sjedinjene Američke Države uz našu zemlju. Rusija je nastojala da destabilizuje region i odvoji ga od ostatka Evrope. Moskovski agenti su htjeli da ubiju premijera i obustave put Crne Gore u NATO. Zapadni Balkan ima samo svoje pravo da odlučuje o svom putu i Amerika će biti uz Crnu Goru, poručuje Pence. On je istakao da će američki predsjednik Donald Trump nastaviti da podržava put zemalja regiona na euroatlantskom putu. Premijer Duško Marković kazao je na samitu Jadranske povelje da posjeta potpredsjednika SAD Mike Pence ima širok značaj. Vaša posjeta Evropi je dokaz čvrstine i trajnosti transatlantske veze kao i euroatlantske perspektive Zapadnog Balkana. Angažovanje i konstruktivna uloga koju u Sjedinjene Američke Države igraju u našem regionu su izuzetno značajni. To ste u kontinuitetu pokazivali i iniciranjem i aktivnim angažovanjem u okviru Jadranske povelje, koja nakon 14 godina postojanja sada broji 3 NATO članice, rekao je Marković. Potpredsjednik Sjedinjenih Američkih Država Mike Pence razgovarao je danas u Podgorici sa liderima dijela opozicije. Sastanak Pence i dijela opozicije nije bio najavljen. Predsjednik građanskog pokreta URA Dritan Abazović potvrdio je portalu Crna Gora da su na sastanku sa Pence-om pored njega bili lideri Demokratske Crne Gore, Demosa i Socijaldemokratske partije, Aleksa Bečić, Miodrag Lekić i Ranko Krivokapić, kao i potpredsjednica Socijalističke narodne partije Danijela Pavićević. Milan Peković, star 24 godine iz Nikšića, i njegov sugrađanin Boško Božović, 22 godine, stradali su juče u ranim jutarnjim satima u eksploziji u napuštenom objektu restorana Mimoza u Tivtu. Kako je saopšteno iz policije, kasno sinoć porodice su potvrdile identitet Pekovića i Božovića. Dvojica Nikšićana nijesu imala dokumenta, tijela su poslata na obdukciju. Preliminarni nalazi istrage ukazuju na to da su dvojica mladića poginula dok su pravili eksplozivnu napravu. Najmanje 29 osoba je poginulo, a 64 su povrijeđene u samoubilačkom napadu na šiitsku džamiju u Heratu na zapadu Afganistana, saopštili su zvaničnici. U Crnoj Gori i danas sunčano i veoma toplo sa maksimalnom temperaturom do 41 stepen.